7 osoba uhapšeno jutros na 10 lokacija u Zenici u akciji policije Zeničko-Dobojskog kantona usmjereno je ka suzbijanju nelegalne trgovine drogama. Među uhapšenim je i sin sutkinje Zeničkog opštinskog suda. U okviru operativne akcije kodnog naziva Fokus vršeni su jutrošnji pretresi i tokom ove akcije kao izvršenim pretresima pronađeno je oko 500 grama marihuane, oko 1000 grama opojne droge Speed, veći broj mobilnih telefonskih aparata sa pripadajućim karticama kao i drugi predmeti koji će biti korišteni kao dokazni materijal u daljem postupku.